Zmijanjski vez je prvo kandidovano nematerijalno dobro iz Republike Srpske i BiH, a od sredine 19. vijeka do danas zadržao je svoju ornamentalnu formu, specifične izrade tamno-plave boje i uvijek se određene tehnike koriste u njegovoj izradi. Predstavnici nadležnih institucija kazali su da je samom uvrštavanju prethodila duga procedura, od ratifikacije Konvencije o zaštiti nematerijalnog kulturnog nasljeđa u BiH, izmjena i dopuna zakona, do zaštite samog veza koje je rađeno u saradnji sa više organizacija i udruženja građana, žena koje se bave vezom i učenika osnovnih škola. Moram da kažem da je nominacija bila veoma zahtjevna, a naročito nama koji smo se prvi put uopšte u Bosni i Hercegovini sreli s tim. Nismo imali nikoga ništa da pitamo, ni od koga ništa da naučimo, nego smo dok smo radili, istraživali i u hodu smo sticali sva znanja koja se odnose na sam proces nominacije. U procesu nominacije smo uključili sve one koji smo znali da se u tom momentu bave zaštitom Zmijanskog veza. Prvo, sadrži snažno simbolično značenje i prenosi ga sa koljena na koljeno, čak i u periodima burnih historijskih dešavanja, Zmijanski vez promoviše kreativnost, društvenu jednakost, raznolikost u regionu kojim pripada i šire. Pod 2. Upis u reprezentativnu listu može da poboljša vidljivost nematerijalnog kulturnog nasljeđa i promoviše društvenu integraciju, jedinstvo i raznovrsnost u okviru Bosne i Hercegovine i šire. Zmijanski vez uvršten je u UNESCO-vu listu među 340 nematerijalnih dobara iz cijelog svijeta, što znači da će nositi znak UNESCO-a, a da će svako ko radi taj vez u komercijalne svrhe morati tražiti odobrenje za njegovo korištenje. Da nismo imali zakon i u zakonu definisan šta je nematerijalno kulturno nasljeđe, da nismo imali podršku naših institucija i oni našu, da nismo imali dobru saradnju sa federacijom i sa Ministarstvom civilnih poslova, ovo se ne bi desilo. Zato još jednom, moje iskrene pohvale svim učesnicima u kandidaturi ovog projekta. Reprezentativna lista UNESCO služi da podigne svijest o očuvanju kulturnog nasljeđa i omogući prepoznavanje različitih kultura i tradicija širom svijeta.